Počela je sa radom Klaster Akademija Poslovnog udruženja za informacione i komunikacijske tehnike Centralne Srbije. Prve časove obuke u oblasti informacionih tehnologija pohađali su programeri iz preduzeća Singleton Solutions iz Kragujevca, koje je učlanjeno u klaster. Savremena znanja preneli su im stručnjaci iz Kanade, Vesna i Mike Leonard, na jednodnevnom treningu u Biznis inovacionom centru. U okviru jednodnevne obuke danas ćemo otprilike 4-5 sati korisnicima, članovima Singleton Solutiona, otprilike pojasniti kako bolje da razumeju i prave kvalitetniji softver. Obuke na IT Akademiji treba da podignu nivo i kvalitet znanja zaposlenih u oblasti informacionih tehnologija. S druge strane, poslodavac će imati značajne finansijske uštede, pošto se vreme za obuku novog zaposlenog skraćuje sa 12 na 3 meseca. Ima 5 polaznika, 5 naših radnika, tako da veliki značaj zato što ćemo naprediti sigurno naše usluge i možda kasnije i preći na drugu stranu i obučavati nove polaznike, kakvi su planovi za budućnost. Klaster Akademija je projekat poslovnog udruženja IKT Klaster Centralne Srbije za stručno osposobljavanje zaposlenih, ali i kadrova koji nedostaju u preduzećima članicama klastera. To je planirano da kroz IT Akademiju prolaze zaposleni koji rade u firmama koje su članice IKT klastera, ali takođe i kasnije da ubacimo neke nove programe, projekte koje bi značile firmama koje su konkurentno u klasteru. IKT Klaster Centralne Srbije postoji skoro godinu dana i ima 18 članica, preduzeća, udruženja i institucija. Uz širenje programa obuke na Akademiji, planovi klastera su da razvija saradnju sa srodnim udruženjima u Vojvodini, Beogradu i Nišu.